Ispravi situacija je jedna da dobijemo donaciju od našeg stolara Kirova Gorana iz Poljske Ržane za izgradnju kompletnog mobilijara, kao što vidite, sastavljenog i od prackalica i od tobogana, ljulješki, u savremenom stilu peščanika za igru deca do 6 godina, koji je to savršeno uradio. Njegova donacija je potekla sa dobijanjem Evropske unije od HELP-a organizacije određena sredstva koje on iskoristio i imao je potrebe za društveno korisnim radom. Pa je mesna zajednica to uvidjela, sklopila sa njim ugovor i umesto da se negde nešto drugo odradi, mi smo odradili na ovom našem dječjem igralištu, tako da možete vidjeti koliko vodimo računa u ovom našem najmlađem selu u Pirotskoj opštini o deci. Pored ovog igrališta mi imamo i još, ali ovo trenutno sada, da kažem, najsavremenije i najbolje urađeno. Mogu stvarno da se zahvalim donatoru Goranu Kirovu koji je ovo perfektno odradio, ispunio svoje obaveze, kao i drugim izvođačima radova oko iskopa. Tu je komunalac, tu je vodovod, tu je Lager 010, tu je Dan gradnja, to je firma jedna iz našeg sela koja je stvarno pomogla i fizički i finansijski u izgradnju, a i svim ostalim meštanima, pogotovo iz ovog dela naselja koji su učestvovali u gradnju. Nadamo se da će se nastaviti ovo sa uređivanjem i dalje u selu ostalih mobilijara, da će se još doraditi sa nekim sadnjom drvećem na jesen.